jesivate nešto? Najstarija ulica, red je bio. E pa, izabraše me za predsjednika i mora sada... I moraš da radiš. Ali ti si ovaj... sad predsjednik... Mesne zajednice. Ove željnička stanica. Naše stanice. Pa da. Dobro. I ovo će sada urade... I ova ulica Dimitrija Tucevića mora na godinu da promeni azbestnu cev. Ma i trotoar treba se urati. Treba. Treba da rade ovu radničku sad ulicu. Dobro, predsjedniče, prvo... svaka čast. Hvala, Alver. U našu mesnicu. Pa šta planirate sve? Molim? Šta još planirate? Pa radnička treba da se uradi, ulica da se asfaltira, ali vodovod te u oktobar treba da promeni isto cevi. Dobre. A u Dimitrija Tucovića? Dimitrija Tucovića za sad nema šta. Tamo? A Dimitrija Tucovića planiram i dolazili su ljudi kod mene, azbest na cevi. Da. Čak kažu da su puno ljudi, ta starija žena, nestali zbog karcinoma. Jeste. I trotoar treba da se uradi. To treba potpitno, ali iduće godine će dođe sigurno... Važi predsjedniče, svaka čast. Hvala, Vera.